To je prvi pilot projekat, to je finansiranje održivog razvoja poljoprivrede u iznosu od 100 miliona dinara za opštine Sjenica, Tutin, Prijepolje, Priboj, Nova Varoš i grad Novi Pazar. Drugo, osnivanje regionalnog centra za razvoj poljoprivrede i sela, to je također jedna vrlo važna institucija. Treće, trajno uređenje vodotokova, odnosno rečnog korita rijeke Trnavice, koje je i ove godine, koje je prošle godine nanijela velike štete našim siromašnim građanima. Taj ćemo projekat da finansiramo sa 120 miliona dinara, znači 1.200.000 eura.